Okružni sud u Banjoj Luci odredio je jednomjesečni pritvor trojici pripadnika specijalne policije BH entiteta Republika Srpska, koji se sumnjiče da su opljačkali više od 300.000 eura u septembru prošle godine. Iz specijalnog tužiteljstva RS-a saopćeno je da u toku dana očekuju istu odluku za još dvojicu uhapšenih. Ukupno 7 osoba je osumnjičeno da su opljačkali novac na autocesti Banja Luka Gradiška, koji je trebao biti prevezen u Hrvatsku. Dvije osobe branit će se sa slobode.